Sarajevoće da umre ako naša djeca ne budu znala ko je bio Mirza, napisao je Nerzuk Čurak, učitelj za našeg kralja. Za sarajevsku Bosnu odigrao je 700 utakmica i postigao oko 14.000 koševa. 4 puta biran je za najboljeg sportistu Bosne i Hercegovine da bi onda dobio specijalno priznanje van sirijskog asa. Mirza Delibašić rođen je u Tuzli 9. januara 1954. godine. Sa 5 godina majka ga je upisala na balet, bilo ga je stid jer je između 30 djevojčica bio jedini dječak. Za sebe je govorio da mu u osnovnoj školi umjetnost nije išla. Crtanje mi je išlo slabo, pisanje isto. U sport je ušao igrajući tenis 1968. godine kada je postao pionirski prvak Bosne i Hercegovine u tenisu. Iako mu crtanje nije išlo, postao je umjetnik igre koje zovemo kraljicom igara. Član košarkaškog kluba Slobode iz Tuzle postao je 1968. godine. Za svoj prvi klub Tuzlansku Slobodu odigrao je 2 sezone, već tada ga je zapazio Mirko Novosel i pozvao ga u kadetsku reprezentaciju Jugoslavije. U Gorici na evropskom prvenstvu osvojio je prvo zlato. Mirza Delibašić iz Tuzle nije otišao u beogradski Partizan čija ga je uprava tražila, već je poslušao želju svojih roditelja i 1972. godine priključio se tadašnjem drugoligašu Sarajevskoj Bosni. Sve nakon toga je legenda, istinita priča o boljem vremenu, o čovjeku koji je to vrijeme učinio bolji. Još 12 sekundi za naš napad. I pogodak Delibašića! U dresu reprezentacije Jugoslavije bio je prvak Balkana, Europe, svijeta i olimpijski pobjednik. 1979. godine sa Bosnom nakon pobjede u finalu protiv italijanskog Emersona osvaja kup evropskog šampiona. Godine 1980. izabran je za najbolje košarkaša u Jugoslaviji. Kao jedan od najboljih košarkaša 1981. godine prelazi u redove Real Madrida, gdje ostaje do 1983. godine. Kinđo Gomli zvijezda koju snosle dres Real Madrida ostao jedan od najvećih, Mirza Delibašić, Kinđo. Posljednji romantičar, princ, bio je jedan među ostalima koji su bili ponosni na njega. Opisivali su ga kao tao košarke, nirvana u rollingu, u dvokoraku, u lažnom prebacivanju lopte oko struka. U asistencijama u kojima je bio nekako odsutan, kao da ga nema, kao da nije u igri pa ga protivnik i nije mogao vidjeti. Svoju veličinu pokazao je i u najtežim danima u historiji Sarajeva. Odbio je mnogobrojne pozive svojih poštovaoca i odlučio da ostane sa Sarajlijama u gradu pod opsadom. 2000. godine izabran je za bosansko-hercegovačkog sportistu stoljeća. Mirza Delibašić bio je jedan od najboljih košarkaša svih vremena, a neko je jednom rekao da je bio bolji čovjek nego košarkaš. Mirza je preminuo 8. decembra 2002. godine. Dugo se neće roditi, ako se uopće rodi, Andalužanin tako odličan, tako bogat avanturama. Ja ću se u ime svih onih što nose Mirzu u srcu ovom strofom oprostiti od Mirze. Neka stoji ono Andalužanin. Mirza je bio građanin svijeta, rekao je Slobodan Đurasović. Dječaci rastu, bezbrižno se igraju. I maštaju da jednom budu kao ti. Mirza, hvala ti, Mirza, hvala ti. Mirza, hvala ti.